Junona je NASA-ina svemirska sonda koja trenutno kruži oko najveće planete našeg sunčevog sistema, Jupitera. Njen primarni cilj jeste analiza atmosfere planete kako bi naučnici bolje razumeli procese u unutrašnjosti Jupitera, ali je uslikala i sjajne fotografije ove planete kakve nikada do sada nismo vidjeli. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo detaljno ispratiti Junoninu misiju i vidjet ćemo šta je sve otkrila o Jupiteru u dosadašnjem toku njene misije. NASA je 2005. godine pokrenula program New Frontiers koji je selektovao svemirske misije od izuzetne važnosti za unapređenje našeg razumijevanja sunčevog sistema. Prva misija u okviru ovog programa je bila sonda Novi Horizonti, koja je posjetila patuljastu planetu Pluton 2015. godine, a sljedeća misija koja je odabrana ovim programom je Jupiterov polarni orbiter, odnosno Junona. Ova svemirska sonda je dobila naziv po boginji Junoni, što je prikladan naziv jer je po rimskoj mitologiji Junona supruga boga Jupitera. Tokom dizajniranja ove svemirske sonde odlučeno je da se ona napaja električnom energijom putem 3 solarne ploče. Ovo izdvaja Junonu od ostalih svemirskih sondi jer se one uglavnom oslanjaju na radioizotopske termoelektrične generatore za proizvodnju električne energije. Jačina sunčevog zračenja je čak 25 puta slabija na Jupiteru nego na Zemlji, ali je tehnologija solarnih ploča dovoljno napredovala i Junona je prva sonda koja koristi ovu tehnologiju u spoljnom sunčevom sistemu. Junona je lansirana 5. avgusta 2011. godine sa svemirskog centra Cape Canaveral na Floridi i nakon 10 minuta je uspješno ušla u orbitu oko Zemlje. Sonda je kružila oko Zemlje narednih 30 minuta, nakon čega je upaljen drugostepeni motor kako bi se sonda postavila u heliocentričnu orbitu. Prilikom razdvajanja od drugostepenog motora, Junona je zarotirana na 1,4 obrtaja u minuti radi stabilizacije tokom putovanja kroz svemir i 3 džinovska solarna panela na sondi su otvorena. Svaki solarni panel ima dimenzije 9 puta 2,65 metara, dok je jezgro sonde dimenzija 3,5 puta 3,5 metara. Sa otvorenim solarnim panelima sonda ima prečnik od čak 20 metara, što je poput košarkaškog terena. Putanja Junone je obuhvatala 2 manevra u svemiru i 1 prolet pored Zemlje kako bi sonda dobila dovoljnu brzinu da uđe u orbitu oko Jupitera. Prvi prolet pored Zemlje se dogodio 9. oktobra 2013. godine i Junona je tokom prilaza zabeležila ovaj sjajni snimak Zemlje i Meseca. Ovaj prolet je bio koristan naučnicima misije kako bi testirali instrumente i kako bi uvežbali njihovo korišćenje pre susreta sa Jupiterom. Prilikom samog proleta Junona je uslikala ovu divnu fotografiju naše planete, nakon čega se uputila na 3-godišnje putovanje ka svojoj meti. Junona na sebi ima sljedeće naučne instrumente. Mikrotalasni radiometar se sastoji iz 6 senzora koji se nalaze na jezgru Junone, koji beleže mikrotalase iz Jupiterove atmosfere do dubine od 400 km. 5 senzora je grupisano na jednoj strani sonde, dok 6. i najveći senzor zauzima celu jednu stranu sonde. Pošto Junona rotira kako bi održala stabilnost, ovi senzori naizmenično snimaju atmosferu ispod sonde i mogu da otkriju sastav atmosfere kao i njen temperaturni profil. Jupiterova infracrvena kamera za auroru je instrument koji se sastoji iz infracrvene kamere i spektrometra, pomoću kog Junona ispituje polove Jupitera do dubine od par stotina kilometara. Ovaj instrument može da odredi elementalni sastav atmosfere analizom polarne svetlosti koja nastaje na polovima Jupitera. Magnetometar je instrument koji se nalazi na kraju jedne od solarnih ploča na Junoni i koristi se za analizu izuzetno snažnog magnetnog polja Jupitera koje se prostire čak nekoliko miliona kilometara u svemir. Gravitacioni eksperiment koristi radio antenu na Junoni koja se inače koristi za komunikaciju sa Zemljom kako bi se putem Doplerovog efekta precizno mapirala gustina Jupiterove unutrašnjosti i distribucija mase unutar planete. Jupiterov instrument za detekciju distribucija aurora detektuje ionizirane elektrone iznad polova planete
kako bi se utvrdila interakcija aurora sa magnetosferom Jupitera. Jupiterov detektor energetskih čestica također omogućava analizu interakcija aurora sa magnetosferom, ali može da zabeleži visokoenergetske čestice. Detektor radiotalasa i plazma talasa omogućava naučnicima da utvrde na koji način Jupiter stvara snažno radio zračenje i kako je to povezano sa magnetosferom i aurorama na planeti. Junonina kamera je možda i najinteresantniji instrument za javnost na Zemlji, jer pruža izuzetno detaljne fotografije Jupitera kakve do sada nikada nismo vidjeli. Ovaj instrument nema veliki naučni značaj i postavljen je na Junonu kako bi mi na Zemlji mogli da uživamo u sjajnim fotografijama Jupitera. Nakon 3 godine krstarenja kroz svemir, Junona se ubrzano približavala Jupiteru brzinom od preko 210.000 km/h, usled snažne gravitacije ove planete. Prilikom prilaska, sa udaljenosti od 10 miliona kilometara, Junona je zabeležila ovaj sjajni snimak Jupitera i njegovih mesečeva. Tokom 5. jula 2016. godine spremala se da upali raketne motore i uđe u polarnu orbitu oko Jupitera. I u 3 sata i 18 minuta motori su upaljeni na 35 minuta i Junona je ušla u orbitu koja traje 53 dana. Ovo je bila izuzetno ekscentrična polarna orbita koja je vodila Junonu na samo 4200 km iznad površine planete, a najdalja tačka orbite se nalazila na udaljenosti od čak 8 miliona kilometara, što je izvan orbite Kalista. Početkom 2017. godine planirano je ponovno paljenje motora kako bi se orbita skratila na 14 dana, ali su inženjeri na Zemlji pronašli problem sa helijumskim ventilima na sondi i smatrali su da je preveliki rizik paliti raketne motore. Prvobitno je planirano da Junona napravi 37 kratkih orbita tokom 20 meseci kroz oblast sa izuzetno snažnom radijacijom, nakon čega bi kontrolori misije namerno usmjerili sondu da sagori u Jupiterovoj atmosferi kako se ne bi desio neplaniran sudar sa nekim Jupiterovim mesecom koji možda sadrži život. Nakon pronalaska problema sa ventilima na sondi, odlučeno je da raketni motori neće biti upaljeni i Junona je ostala u dugačkoj orbiti od 53 dana. Ova orbita je vodila sondu kroz oblast sa manjom radijacijom, što je zauzvrat produžilo planirani vek misije do 2025. godine. Junona je tek druga svemirska sonda koja je ušla u orbitu oko Jupitera nakon Galileo sonde, koja je istraživala ovu planetu od 1995. godine pa sve do 2003. godine. Junona je uslikala fantastične fotografije atmosfere Jupitera na kojima možemo vidjeti neverovatne detalje turbulencija u gornjim slojevima atmosfere. Beli i crveni oblaci su sačinjeni od amonijaka, s tim da su crveni oblaci duže izloženi ultraljubičastom zračenju, dok su beli slojevi sačinjeni od amonijaka koji ispliva u gornje slojeve atmosfere relativno skoro. Oblaci u gornjim slojevima atmosfere rotiraju u suprotnim pravcima oko planete, što prouzrokuje brojne vrtloge i oluje. Najveća oluja je velika crvena tačka koja neprestano postoji minimum 350 godina, a možda i duže. Ova oluja se vremenom smanjuje, ali je opet dovoljno velika da u nju može stati cela planeta Zemlja, što je zaista neverovatno. Na ovom sjajnom snimku možemo vidjeti pogled koji je Junona imala na ovu gigantsku oluju koja ima dimenzije 24.000 km sa 18.000 km. Junona je zatim svoju pažnju posvetila istraživanju aurora na polovima planete, kao i njihovu interakciju sa magnetnim poljem Jupitera, koje se prostire nekoliko miliona kilometara u svemir. Aurore na ovoj planeti nisu vidljive golim okom kao na Zemlji, već emituju svetlost u ultraljubičastom delu spektra. Na ovoj fotografiji vidimo severnu auroru i jasno možemo vidjeti magnetne tačke usred interakcije mesečeva sa magnetnim poljem Jupitera. Ija ima najveću magnetnu tačku na Jupiteru jer je to mesec sa najvećom vulkanskom aktivnošću u sunčevom sistemu. Junona je uspela da uslika noćnu stranu Ije i svaka svetla tačka predstavlja aktivni vulkan koji izbacuje čestice u svemir, a te čestice usled interakcije sa magnetosferom Jupitera bivaju usmerene na polove planete gde nastaju magnetne tačke.
pored Ine tačke možemo vidjeti i tačke koje nastaju u interakciji sa drugim mesečevima, poput Evrope i Ganimeda. Junona je uspela da detaljnije utvrdi unutrašnji sastav Jupitera i otkriveno je da se atmosfera spušta čak 3000 km u dubinu planete, a ispod nje se nalazi ogroman okean metalnog vodonika. Pod ogromnim pritiskom koji vlada unutrašnjosti Jupitera, vodonik se nalazi u metalnom stanju, što objašnjava snažno magnetno polje planete. Junona je utvrdila da Jupiter verovatno nema čvrsto stenovito jezgro veličine Zemlje, već je ono verovatno sačinjeno od metalnog vodonika, mada još ne postoji naučni konsenzus po ovom pitanju. Jupiter je većinski sastavljen od vodonika i helijuma, što je sličan sastav poput našeg Sunca, ali ima i značajnije količine vode i amonijaka u atmosferi. Junona je otkrila da se na severnom polu Jupitera nalazi veliki sistem ciklona, gdje je u sredini jedan veliki ciklon, a oko njega kruži 8 manjih ciklona. Ovo je fotografija u infracrvenom delu spektra i žuta boja predstavlja temperature od oko 10 stepeni Celzijusa, dok je tamno-crvena boja oko 90 stepeni Celzijusa. Sličan ciklon se nalazi i na južnom polu planete i na ovom snimku možemo vidjeti njihovu evoluciju tokom vremena. Ova infracrvena kamera je zabeležila i veoma detaljnu fotografiju Jupitera, gdje možemo vidjeti toplije i hladnije delove u gornjem sloju atmosfere. Jupiter je jedina planeta koja emituje više toplotne energije nego što je dobija od Sunca i ovakve fotografije pomažu naučnicima da bolje razumeju termodinamiku planete. Među brojnim fantastičnim fotografijama nalazi se i ova gdje vidimo senku meseca Ija na Jupiteru i prizor je skoro pa nadrealan. Junona je fotografisala i mesec Ganimed, koji je najveći u našem sunčevom sistemu sa prečnikom od 5268 km. Bolje fotografije Ganimeda očekujemo 7. juna ove godine, kada će Junona proleteti pored ovog meseca, što će skratiti period njene orbite sa 53 na 43 dana. U narednim godinama su planirani proleti pored Ije i Evrope, što će omogućiti najdetaljnije fotografije ovih mesečeva. Junonina misija je produžena do 2025. godine i pred sam kraj svoje misije kontrolori će je usmeriti ka Jupiteru da sagori u njegovoj atmosferi, kako ne bi kontaminirala neke od mesečeva zemaljskim životom. Međutim, ukoliko sve sa sondom bude u redu i 2025. godine, izvesno je da će njena misija biti produžena i nadamo se da će nam vratiti još sjajnih fotografija i naučnih podataka o najvećoj planeti našeg sunčevog sistema. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko vam se dopada video, ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.